Dalej ma šta ima ovde. Here we go. This is busted or something. No. One way or another, we're getting in there. Let's just lift it together, all right? Okay. Okay, let's do this. Oh, God, this is heavy. Just think about it. All that treasure. Yeah, mostly just thinking about my back. Oh, and you shot some air in there, buddy. Ali, crteš. It looks like we got ourselves another trial. Sure looks like it. Kako je dobar. Je li ovo voda? Jest. Kormilo od broda. Let's see what these do. Opet neka zagonetka. Yeah. Okay. So, engineering. Daj be. Ajeve. Ako ja znam šta ovo treba raditi, je to. Symbols on the spheres don't match the ones on the light. Pa šta da radi? Ono se tamo sranja opeća, šta to znači? Ah, they turn the symbols. That'll help. Aje, bačina. Evo ga simbol, taj što nam treba. Čekaj. Vrati ga u rikavice. Šta sad? Šta sad? Ajje. Jao, vid sranja ovog. Pa ja i ne okrećem kameru, pa da. O jebe. Šta ovo treba da bude? Čekaj be čovječe. Samo dva imaju ova. Vidi on srani gore. Ne znam šta ovdje treba raditi. Baš ne znam. Gledam ove simbole, ali ništa nije jasno. Kako bi zaginuo ovdje sad? Samo tako. Jel ima još neki da okreće? A ima ovaj, aha. I ovaj okreće. I ovaj okreće. Samo ovi donji okreću.
Nemam pojma što treba se radi. Imaš ti neku ideju, brat? Nemaš ni ti, stojiš ko on tu. Čovječ. Let's just finish what we started, huh? A šta smo počeli? Šta? Da. Ništa. Probat ću kasnije.